dizajn i elastični um. Početkom 2008. godine u Muzeju savremene umetnosti u Njujorku održana je izložba pod nazivom Dizajn i elastični um na temu interaktivnog dizajna, umetnosti, nauke i tehnologije. Izloženo je više od 200 eksponata dizajnera iz čitavog sveta, a sajt muzeja moma.org nudi vrlo detaljan uvid o svakom patentu ponaosob, kao i brojne linkove koji povezuju izložene eksponate u koncipirane celine. Izložba je otvorena eksponatom po imenu Hector, portabl patentom iz Švajcarske koji sam ispisuje grafite po zidovima. Sistem je izuzetno lak i mobilan. Sastoji se od svega dva motora i kantice boje kojima se upravlja putem softvera na laptopu. Za Njujorški muzej savremene umetnosti Hector je ispisao nazivi izložbe Dizajn i elastični um. Za upravljanje Hectorom idealno bi bilo koristiti omaleni XO laptop, deo projekta Meet Media Lab-a, laptop za svako dete. U pitanju je neprofitabilna akcija u saradnji sa državnim i nevladinim organizacijama zemalja trećeg sveta, sa idejom da se svakom detetu obezbedi jeftin računar specijalnog dizajna koji bi mu pomogao u edukaciji, zabavi i druženju. Osim dopadljivog izgleda, XO je opremljen i netipičnim dodacima kao što je manuelni punjač za baterije na bazi dečje igračke Jojo. 5 minuta igre sa punjačem obezbeđuje sat vremena rada baterije. Za momentalan prekid nečijeg rada za kompjuterom moguće je zaraziti njegov softver Newtonovim virusom. Proizvod londonskog studija Trojka primenjuje zakon gravitacije na računarski desktop, usled čega ikonice padaju po ćoškovima monitora. Za one koji i bez Newtonovog virusa imaju problem organizacije desktopa, Eriko Matsumura je izumeo Hub Poi, uređaj za novi vid interakcije sa računarom. Ispuštanjem vazduha u cevastu napravu, korisnik može da upravlja sadržajem svog desktopa, kao i da razmenjuje fajlove sa drugim računarima. Vlasnici XO laptopova ne nailaze na probleme sa desktopom jer uopšte nemaju klasičan desktop. Dizajnerski studio Pentagram i kompanija Red Hat su odbacili uobičajeni koncept monitorskog ekrana kao virtualne površine radnog stola i kreirali su takozvani šećerni interfejs, zasnovan na zoom vrsti kretanja kroz virtualno okruženje. Osnovni ekran se zove komšiluk i u njemu se grafički prikazuju svi željeni sadržaji kao i prisustvo drugih korisnika u sistemu. Šećerni interfejs je open source software koji podstiče saradnju i društvenu interakciju među korisnicima i pruža im slobodu da potpuno prilagode računar svojim potrebama. Slonovski san je prvi 3D animirani open source film rađen pod pokroviteljstvom holandskog Media Art instituta. Realizovan je korišćenjem isključivo besplatnih i open source softvera, kao i zahvaljujući volonterskom učešću više od 100 saradnika. Po završetku rada, film je objavljen i pušten na tržište kao otvoreni projekat koji je dozvoljeno redistribuirati, objavljivati, prikazivati, kopirati, montirati i čak prodavati u obliku sopstvenih animacija baziranih na originalnim fajlovima. Kompanija Festo je na izložbi predstavljena sa dva proizvoda iz oblasti biomimikrije. Eracuda i Aquaray su roboti koji podražavaju osobine morskih riba barakude i raže, po čijem modelu su i napravljeni. Ključna tehnologija koja omogućava njihovo samostalno kretanje su pneumatski mišići koji simuliraju biološke karakteristike stvarnog mišića. Ovi roboti mogu naći široku primjenu u okeanografskim istraživanjima bez narušavanja prirodne sredine. Molecubes su roboti sa sposobnošću da se samostalno reprodukuju. Samoreprodukcija je proces u kome fizički sistem proizvodi autonomnu i funkcionalnu kopiju samog sebe. Molecubes su sastavljeni od niza modularnih kocki koje na svojim površinama imaju elektromagnetna polja kojima se međusobno povezuju. Dizajner Miguel Mora izučava i koristi najnovije tehnološke izume kao što su organska LED dioda i film integrisan u elektronski displej. Pomoću njih kreira procesore, displeje i baterije na ravnim i fleksibilnim površinama poput papira. Projekat Flat Futures prezentuje njegova dostignuća kao što su samolepljive trake na kojima su odštampane elektronske komponente ili papirni budilnik koji možete besno da zgužvate kada vas probudi. FlickFlex je projekat dizajnera Krisa Webkena koji proučava mogućnosti nastanka fleksibilnih elektronskih interfejsa u budućnosti.
što je prototip koji pruža ugodniji način za upravljanje informacijama, kao što je razgledanje i sortiranje slika u fotoalbumu sa vijenjem, prelamanjem i uvrtanjem displeja. Novi koncept u sferi elektronskih knjiga zove se BiblioRoll i potiče iz japanskog Okude studija. Cilindrična sprava za čitanje sastavljena je iz tri dvoinčna LCD ekrana u kojoj je moguće učitati nekoliko knjiga simultano. Listanje stranica se izvodi lako i brzo okretanjem odgovarajućeg cilindra u željenom pravcu. BiblioRoll je portable izum, tako da omogućava korisnicima da svoju privatnu biblioteku nose svuda sa sobom. 3D štampanje je proces koji omogućava da se virtualna digitalna slika direktno odštampa, odnosno proizvede u fizički trodimenzionalni objekat. Izložba Dizajn i elastični um posvećuje punu pažnju ovom novom obliku dizajna kroz nekoliko izloženih objekata. Tim dizajnerki iz švedskog studija Front Design razvio je projekat Skiciranje nameštaja, jedinstveni metod 3D štampanja koji materializuje slobodno skiciranje rukom po vazduhu. Zamasi ruke se usnimavaju motion capture video tehnologijom i digitalizuju se u računarski 3D model. Digitalni fajlovi se potom šalju u 3D štampač koji koristi računarski kontrolisane lasere da proizvodi objekte u tečnom plastičnom materijalu. Koštana stolica je prikaz kako bi izgledala stolica razvijena prirodnom evolucijom. Dizajnirana je pomoću softvera za optimizaciju 3D modela koji simulira biološke zakone rasta. Softver je originalno osmišljen u autoindustriji, a bazira se na sposobnosti drveta da regeneriše potrebne delove, kao i na osobenosti kosti da odstranjuje suvišne elemente. Kako se kosti razvijaju, oblasti koje su izložene visokom nivou stresa stvaraju najveći deo mase, radi snage. Primenom optimizacije sva suvišna masa se odstranjuje i dobije se čvrsta i stabilna konstrukcija. Contour crafting je proces fabrikacije na bazi 3D štampanja, koji ima potencijal da automatizuje izgradnje čitavih građevinskih struktura sa svim neophodnim podstrukturama i instalacijama. Kolonije kuća bi se mogle automatski graditi u jednom danu, a da pritom svaka kuća ima poseban dizajn. Izgradnja jedne kuće prosečne veličine mogla bi da bude gotova za 24 sata. Dizajner kontur craftinga Berok Košnevis tvrdi da je ovaj oblik gradnje maltene jedini prihvatljiv pristup za kolonizovanje Marsa ili Meseca koje se planira do kraja veka. Dizajner Julius Pop koristi kontrolisane kapljice vode da kreira vodopad od reči i slika po imenu bit.fall. Horizontalni modul sa računarski kontrolisanim ventilima zakačenim za plafon ispušta kapi vode po unapred definisanim komandama. Kao rezultat se pojavljuje reč ili poruka koja izgleda kao da zajedno sa kišom pada sa plafona, dok ne dodirne pod i nestane. Pop svoj dizajn opisuje kao metaforični prikaz poplave informacija koji smo neprekidno izloženi.